do stola powiekana, poleci maturka, tancywo nie warta. Thank you.
Thank you.
Dzień specjalny do Barcelona. Oh, I see that.
Ruska, Rezaljotka, za najbolja cijela veselje svate rođendane. Shut up!
zamota, ovo je crne zvore da zamota, ko ne vidi ko na putu stoji i njegove kilometre. Ko ne vidi ko na putu stoji i njegove kilometre broji. Gdje si? Šta ima? Gdje ste? Šta mi je bilo?